Udruženje građana Front potrošača uz podršku Saveta za rodnu ravnopravnost opštine Bačka Palanka organizuje u petak 6. jula manifestaciju Palanački noćni pazar. Manifestacija će biti održana u centru grada u ulici Milana Kurepe, poznatio je kao Uska ulica. U programu manifestacije učestvovaće dece iz Edukativnog centra Poletarac, a Bačkopalančani će pored programa Kulturno-umetničkog društva biti u prilici da pogledaju i kako se igra salsa i tango. Pored degustacije vina i sira, posetioci Palanačkog noćnog pazara moći će da kupe vina, sireve, kolače, slane i slatke đakonije. Manifestacija počinje u 18 časova, a završava se simbolično u 23 sata i 59 minuta. Svi koji žele da na pazaru ponude svoje proizvode mogu da se za informacije i prijavu obrate na sledeće brojeve telefona 060 58 00 899, 060 16 28 713 i 060 14 95 744. Prijave se primaju do 2. jula, kotizacija za učesnike iznosi 1000 dinara, od čega će deo sredstava biti prosleđen u humanitarne svrhe.